Savez udruženja penzionera Federacije Bosne i Hercegovine traži povećanje penzija. Federalna vlada je iskazala spremnost da podrži ovaj zahtjev. Sa Upravnim odborom Federalnog zavoda penzijsko-invalidskog osiguranja dogovorili su povećanje januarske penzije, koja bi bila isplaćena 5. februara. Međutim, ima tu jedan drugi uslov, a to je da treba da parlamenti federacije usvoje budžet, jer ako bi bilo privremeno finansiranje, onda su tu ograničena financijska sredstva. Pa je sve usmjereno u tom pravcu, znači ide budžet na vladu federacije u četvrtak, ide u parlament, a na parlamentu je da u toku januara mjeseca usvoji budžet i u tom slučaju bi penzije akontativno bile povećane za 11,1%. Iz vlade Federacije Bosne i Hercegovine podsjetili su da su u aprilu i junu ove godine penzije povećane za ukupno 11%, a od isplate novembarskih penzija za primaoce najnižih penzija krenulo je i treće ovogodišnje povećanje za još 5%. Uzimajući u obzir posljedice inflacije, kako penzioneri ne bi čekali usklađivanje do 15. aprila naredne godine, omogućeno je povećanje od januara, a ukoliko u aprilu bude određen veći iznos, bit će retroaktivno isplaćen, saopšteno je iz vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Redovno usklađivanje penzija u skladu sa članom 79 bilo bi odluka donesena 15.4. retroaktivno od 1.1. na osnovicu od januarske penzije, odnosno sa ovim uvećanjem od 11,1%. S obzirom na to da je dogovor postignut, protesti penzionera najavljeni za 28. decembar ispred zgrade vlade Federacije u Sarajevu su odgođeni. Iz Saveza udruženja penzionera Federacije su rekli da će pažnju i pritisak usmjeriti na predstavnički dom i dom naroda da ispune zakonsku obavezu i usvoje budžet kako bi penzije mogle biti povećane.